Odmah nakon ove najave pogledajte i za koga možete glasati u posljednjem kvalifikacionom krugu prije finalne sedmice u izboru za CD ličnost i političku CD ličnost 2020. godine. U centralnom pitanju glasajte za CD ličnost godine. Petar Ćorluka 096 24 01 00. Dr. Ognjen Gajić 096 24 01 01. Dr. Dragan Stevanović 096 24 01 02. Edin Zubčević 096 24 01 03. Amina Inadin Smajlović 096 24 01 04. Faruk Hadžić 096 24 01 05. Daniel Server 096 24 01 06. Srđan Puhalo 096 24 01 07. Avdo Avdić 096 24 01 08. Miralem Pjanić 096 24 01 09. Glasati možete do petka 29. januara do 17. sati. U centralnom pitanju glasajte za političku CD ličnost godine. Mirko Šarović 096 24 01 10. Zlatko Miletić 096 24 01 11. Kenana Strujić Harbić 096 24 01 12. Zdravko Krivokapić 096 24 01 13. Nebojša Vukanović 096 24 01 14. Hamdija Abdić Tigar 096 24 01 15. Milan Radović 096 24 01 16. Čedo Jovanović 096 24 01 17. Aljoša Čampara 096 24 01 18. Haris Zahiragić 096 24 01 19. Glasati možete do petka 29. januara do 17. sati.